smo decembra meseca prošle godine usvojili budžet grada Pirota za 2023. Projektovali prihode i primanje, odnosno rashode i izdatke na nivo od 2 milijarde i 200 miliona, a ovim prvim rebalansom ove godine uvećavamo prihodnu i rashodnu stranu za 399 miliona, tako da budžet posle rebalansa uvećan za 18,15% i iznosi 2,6 milijarde dinara. Ono što je neka preporuka Ministarstva financija vezano za finansiranje prioritetnih rashoda, znači moramo se usmeriti na one obaveze koje su od značaja, naročito uzimajući u vidu krizu koja se desila i prošle godine, koja dalje ima uticaja na sve javne nabavke, jer poznato je da su cene drastično porasle, inflacija je tu, tako da smo u tom vidu i usmeravali rashode ka prioritetnim aproprijacijama. Imali smo dosta zahteva, nažalost nakon pokrića svih prenetih obaveza po stalnim troškovima i prenetim obavezama po sklopljenim, a ne realizovanim ugovorima iz prošle godine, znači to su 36 miliona za sve indirektne korisnike za stalne račune i oko 136 miliona za ove ugovore koje moramo pokriti, ostaje nam 155 miliona koje raspodeljujemo ovim rebalansom. Neka najveća izdvajanja vezana su za redovno održavanje ulica i puteva, tu smo dodali 50 miliona dinara, za nekategorisane puteve milion, izdvojili smo dodatna sredstva za izgradnju, završetka izgradnje otvorenog bazena u našem gradu, to su 30 miliona dinara, kao i dodatna sredstva 10 miliona dinara za izgradnju parkinga oko otvorenog bazena. Izašli smo u susret evo ovim rebalansom apoteci i apotekarskoj ustanovi Pirot, jer oni imaju dugove koje znamo da duguju prema dobavljačima određene iznose. Tačan iznos znači se nakon popisa koji oni treba da završe, ali ovim rebalansom smo izdvojili 8 miliona za te namene. Dodali smo mesnim zajednicima 3 miliona dinara za uređenje objekata po selima. Takođe komunalcu smo izdvojili iznos od 4 miliona i 100 za uređenje i popravku dečijih igrališta u gradu, javnom preduzeću za planiranje izgradnju oko 6 miliona i 700. I izašli smo u susret opet po prioritetima svim našim ustanovama i osnovnom obrazovanju i srednjem, a u većoj meri ustanovama kulture, naročito domu kulture. Tako da kažem, koliko smo mogli sa ovih 155 miliona da pokrijemo prioritete, tako smo i nekako raspodelili novac. Ono što ohrabruje u narednom periodu jeste dobro izvršenje prihodne strane budžeta sa prva dva meseca, koje je na nekom nivou 22% od jutros, tako da ćemo sigurno u narednom periodu kroz dodatne rebalanse uvećavati određene iznose svim korisnicima.